da vidim i sveti Boži i da narod u crkvi volio je da se seća ovih svetih besrbenika više puta u godini dana, kaže čuti, i pomoć, i zaštitu, i snagu koja je bila potrebna. Zato smo se odlučili da danas ovdje u ovoj crkvi na ovaj praznik poslužimo svetu liturgiju Božiju u slavu i čast ova dva svetitelja, svetoga Kostre i svetoga Damjana. Dvojice rođene braće i braće u krvi Hristovoj, da zaslužuje danas ovu svetu liturgiju i kad je bio kanon Eukaristije priziv blagodat Duha Svetoga bez koje nema liturgije i nema svetoga pričašća, možda po prvi put u životu osjetio sam kako istinski postoje ovdje na zemlji dva sveta. Ne svet duše i svet tela, ne svet korena i stabla i cvara, ne svet neba i zemlje, ne svet vazduha i vode, nego svet Boži u kome ništa nije pokvareno, u kome je sve sveto i čestito, kako apostol današnji kaže, svet koji je sazdan od svetosti, od ljubavi, od radosti. Postoji taj svet koji je proteran sa zemlje u vreme Adama i Eve i on je zaključan i zatvoren. Ostao nam je samo ovaj svet zemaljski, svet mora, vazduha, sunca, zveri i svet grešnih ljudi. Postoji taj drugi svet, svet kojeg je Hristos stvorio i kojeg je na Golgoti otvorio. Otvorio je on taj da bi iz ovoga sveta u kome je gospoda kres, ne smrti, bola, laži, lažnije svika, da bi on konačno izašao iz ovoga sveta i preko rane Hristove ušao u svet krvi Boga čoveka i tamo istopio svoju snagu i uništio svoju snagu da bi ovaj svet bio svet radosti, svet obnovljenoga života i blagodati Duha Svetoga, svet Otca Nebeskoga. Taj svet, kako sam govorio ovdje već nekoliko puta, širi se liturgijom i širi se svetim pričašćem. I tamo gdje ima istinske i prave svete liturgije, taj svet će da se širi. I u tom svetu, proširenom svetu, liturgijskom svetu, u tom svetu, dokle su granice svetoga pričašća, u tom svetu zla nema, đavola nema. On je prešao tamo gdje je Golgota, gdje je krv Hristova, prešao je na telo njegovo, ušao u njegovu krv i na njemu veliku bol i veliku muku. Tamo gdje nema liturgije, istinske i prave, tamo je gospodar dnevno novog sveta i on dalje tu vlada, suvereno i odlučno jako i muči i bije i uništava sve čega se dopati. Pomozite sveti besrbenici Kostvo i Damjane da mi imamo taj liturgijski svet da bude u nama i da vidimo ko nam je spasite, da vidimo Hrista, njegovu radu, da osjetimo da je u njegovoj krvi istopilo se sve naše zlo i sva naša muka. Tek tada ćemo ga voleti, kao što kaže Jovan Bogoslov. Ako ne osjetimo da je u telu i u krvi Hristovoj svaki bolnak, ne možemo ga voleti, nemamo razloga. Zašto da bi ga volio? Samo kad ga osjetimo kao istinskog spasitelja, što on jeste, kao istinskog izbavitelja i izgubitelja našega, samo tako ćemo ga osjetiti na to kako treba. I voleti ga ljubavlju Otca njegovog nebeskoga i imat ćemo, a ta ljubav nije ništa drugo, blagodat Duha Svetoga i imat ćemo Duha Svetoga koji je cilj svakoga hrišćana, kao to kaže mali starac i sada. Neka ste živi i pravi.
Amen.